Rusija je redovno održavala i održava vežbe strateških i nestrateških snaga za obuzdavanje, izjavio ruski predsjednik Vladimir Putin. Razlika je samo u tome što nakon raspoređivanja dela nestrateškog nuklearnog potencijala na teritoriji Belorusije, mi to sprovodimo zajedno sa našim beloruskim saveznicima, istakao ruski lider nakon završetka rusko-beloruskih pregovora. Nuklearne vežbe Moskve i Minska nisu ništa neobično i NATO sprovodi iste takve vežbe, naglasio je ruski lider. Putin je ocenio da Rusija izvođenjem vežbi sa nestrateškim nuklearnim oružjem na teritoriji Belorusije ne teži eskalaciji situacije i dodao da sve ide po planu. To je takva oblast gdje se ne smiju dozvoliti nikakvi propusti, greške ni nedostatak koordinacije, poručuje ruski predsjednik. On je zaključio da Moskva u potpunosti poštuje svoje obaveze u oblasti nuklearnog oružja i ne pravi nikakve prekršaje u toj oblasti, prenose mediji.